U Negotinu je održana 14. sednica Skupštine opštine Negotin, na kojoj su odbornici, pored ostalog, usvojili odluku o budžetu za narednu godinu, koji je projektovan na 1.396.076.000 dinara. U ime predlagača ovu odluku je Skupštini obrazložila Anita Ristić-Gligorijević iz Odeljenja za budžet i financije, koja je istakla da su prihodi u budžetu uvećani za 3,2%, a kako je objasnila prilikom kreiranja budžeta, potrebno je krenuti od ostvarenih prihoda u tri kvartala tekuće godine, vodeći računa da rast prihoda ne sme biti veći od nominalnog rasta bruto domaćeg proizvoda. Prateći ovo uputstvo, predlogom odluke o budžetu za 2023. godinu, prihodi budžeta uvećani su za 3,2%. Dakle, ostavljen je prostor za dodatno uvećanje prihoda, a samim tim i rashoda, iz razloga što u vreme donošenja samog nacrta, kao i predloga ove odluke, Zakonom o budžetu Republike Srbije još uvijek nije bilo zvanično utvrđeno uvećanje zarada od januara 2023. godine za 12,5%. U skladu sa ispred navedenim, ukupni prihodi i primanja, kao i rashodi i izdaci budžeta opštine Negotin za 2023. godinu po svim izvorima finansiranja iznose 1.396.076.000 dinara. Projekcije ukupnih prihoda i primanja i ukupnih rashoda i izdataka iz budžetskih sredstava, odnosno izvora finansiranja 0.1, opšti prihodi i primanja budžeta, iznose 1.174.922.000 dinara, dok su sopstveni i drugi prihodi i primanja kao i rashodi i izdaci projektovani na iznosu 221.154.000 dinara. U okviru predloženog iznosa prihoda i primanja budžeta za 2023. godinu, izvorni prihodi planirani su u obimu od 33,10%, odnosno u iznosu od 388.957.000 dinara. Najveći prihodi u strukturi izvornih prihoda čini porez na imovinu, čije ostvarenje u 2023. godini, čije se ostvarenje očekuje u iznosu od 248 miliona dinara, zatim prihodi od komunalnih taksi za isticanje firme na poslovnom prostoru u iznosu od 40 miliona dinara, komunalna taksa za držanje motornih, drumskih i priključnih vozila u iznosu od 23 miliona 557 hiljade dinara, naknada za uređenje građevinskog zemljišta u iznosu od 10 miliona dinara, posebna naknada za zaštitu i unapređenje životne sredine, odnosno ekotaksa u iznosu od 11 miliona dinara, dok su drugi izvorni prihodi predloženi u nešto manjim iznosima. Predsednik Skupštine opštine Negotin, magistar Milan Uruković, osvrnuo se i na odluku o stipendiranju studenata i učenika srednjih škola opštine Negotin. Ono što je danas nije bilo, bila odluka o stipendiranju studenata i učenika srednjih škola na teritoriju opštine Negotin, nije bilo, znači, izvestioca oko toga. Ja bih rekao da je sad napravljena jedinstvena odluka, ali mi smo imali tu odluku, ovo nije, nego da je bilo više par odnosa izmjenama i dopuna, sad je jedinstvena odluka i sad je uveden novi kriterijum, s obzirom da se dešavalo da učesnici, odnosno deca koje konkurišu za stipendije ili kredite, imaju isti broj bodova, sad je uveden kriterijum i imovinsko stanje roditelja, znači dece koje se javljaju na konkurs povodom tih stipendija. Bili su izveštaji o radu svih ustanova gde je opština Negotin osnivač, centra za socijalni rad, onda javnog preduzeća za komunalne delatnosti Badnjevo Negotin. Na ovom zasedanju doneta je odluka o izboru sekretara Skupštine opštine Negotin i tu funkciju će u buduće obavljati Darko Čirišanović, diplomirani pravnik. Usvojena je i odluka o lokalnim komunalnim taksama na teritoriji opštine Negotin za sledeću godinu. Skupština je na ovom zasedanju donela odluku o angažovanju revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa budžeta opštine Negotin za 2022. godinu, kao i odluku o dodeljivanju isključivog prava javnog preduzeću za komunalne delatnosti Badnjevo Negotin na obavljanje delatnosti pružanja usluga u 2023. godini.